أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yefqahu qawli. Na samom početku da se zahvalim uzvišenom Allahu dželešanu na svim njegovim blagodatima, da uputim i prenesem selam na našeg posljednjeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu i na njegove ashabe, te da zamolim uzvišenog Allaha dželešanu da ovaj segment iz mog ugla, tefsir zadnje sure Bekare, prenesem na vas tako da će biti razumljiv i ako Bog da da imamo beriketa od njega i vi i ja. Pa na samom početku da proučimo zadnji ajet sure Bekare koji glasi Bismillahirrahmanirrahim La yukallifu Allahu nefsen illa vus'aha laha ma kasabat wa alejha ma iktasabat ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Prijevod znači Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih, u njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili šta nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti. Pobriši grijehe naše i oprosti nam. I smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Na samom početku da se odmah zadržimo na prvom dijelu ajeta gdje se kaže La yukallifu Allahu nefsen illa vus'aha. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih. Da. Šta mi treba da radimo? Mi trebamo prvo da ispitamo, da vidimo šta nam najviše leži. Gdje je naš talenat? Kako mi možemo biti da najkorisniji našem društvu u kome živimo? Kako mi možemo biti bolja supruga, bolja majka, bolje dijete i tako dalje? Možemo biti tako umjesto da zavidimo drugima ako su postigli nešto u životu, mi možemo da se analiziramo i da pogledamo to je njegov dar, Allah dželešanu ga je obdario, ja ne trebam u tuđoj sreći ili uspjehu da vidim svoju nesreću, nego da ispitam samog sebe i da vidim šta meni najviše leži, šta ja mogu da uradim, kako ja mogu da napredujem, što je dio mene, što mi ide lahko, gdje dobijam ideje. Jedna teorija, ako radite neki posao i ako u tom poslu dobijate ideje, što znači da pravite progres, vi ste u pravom poslu. Ako taj posao vam stvara probleme, ide nazor, nemate nikakve ideje, bolje vam je potražite nešto drugo, jer će vam taj posao biti mučenje vama samima, nećete imati nikakvog napretka i vjerovatno ima nešto drugo što je za vas, taj posao ostavite nekome drugom koji je vjerovatno talentovaniji, a za vas ima nešto drugo u kome ste vi talentovani. Čitava ideja od ovog vus'ar da Allah dželešanu je stvorio svaku osobu sa određenim talentom, kapacitetom i da mi trebamo da tražimo gdje je naš talenat, gdje smo mi, da nađemo sami sebe i da u tom polju napredujemo do maksimuma. Dokle trebamo da napredujemo i da tražimo progres,
ne do 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 godine, ne, nego do zadnjeg dana dokle god Azrael ne dođe i ne uzme nam dušu i napustimo ovaj svijet. Znači, progres naš treba da bude od dana rođenja pa do posljednjeg dana dok napustimo ovaj svijet. Idemo na sljedeće gdje se kaže leha ma kesebet wa alejha mektasebet. U njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Ovo je vrlo jednostavno, da sve što uradimo, imamo ako je hajr, ako smo uradili fi sabilillah, ako smo uradili u ime Allaha dželešanu, nadati se da ćemo ako Bog da imati koristi od toga. Sve što uradimo, što ne treba da radimo, imat ćemo štetu od toga. Allah dželešanu je dao nam zakone i pravila iz razloga jednog što nas Allah dželešanu najbolje zna i zna ako slijedimo ta pravila da ćemo ako Bog da imati sreću na oba dva svijeta. U suri Taha 124. ajetu uzvišeni Allah dželešanu kaže: od mene će vam uputa dolaziti, a onaj ko bude slijedio moju uputu neće zalutati i neće nesretan biti, a onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu ćemo ga slijepim proživjeti. Allah dželešanu ovim ajetom jednostavno opisuje ko bude slijedio uputu Allaha dželešanu i pravila, imat će lijep život i na ovome i na idućem svijetu. Inšallah, ko ne bude, normalno da će se suočavati sa posljedicama i na ovome svijetu i na budućem svijetu. Rabbena la tu'ahidna in nasina aw akhtana. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili šta nehotice učinimo. Ovdje bi se samo zadržala malo kraće na riječi zaborav. Šta je to zaboravimo? Ako nešto nehotice zaboravimo ili ako nešto zaboravimo ili šta nehotice učinimo. Zaborav je čudan pojam kod nas Bošnjaka. Često puta mislimo ako smo zaboravili, nikom ništa. Ako Bog da, Allah dželešanu će nam oprosti, nadam se da će tako da bude. Međutim, pogledajmo situaciju Adema alejhiselama, njegov boravak u džennetu i njegov zaborav. Šta je se s njime desilo? Kada je Adem alejhiselam zaboravio, šta je njegova konsekvencija bila? Bila je ta da je njegova kazna je bila da iz dženneta dođe na zemlju. On je bio na ovom stepenu, bio u džennetu i došao je na zemlju. Nažalost, šta će se s nama desiti ako mi zaboravimo? Mi smo već na zemlji. Nećemo da razmišljamo u tom pravcu, nego ćemo zamoliti Allaha dželešanu da nam pomogne. Obično mi zaboravljamo stvari koje nam nisu uvijek tako važne, mada ne mora da znači da je ovo pravilo, ali često puta je baš tako. Stvari koje nam nisu tako važne ili nismo organizovali svoj život da su nam tako važne, kao na primjer gledamo neke serije. Vrijeme akšama namaza, mi pogledamo, još malo traje serija, evo dok bude pauza ili nešto klanjaću, nešto se desi, uglavnom serija je prošla, ali je prošao i akšam. Iako se to desilo jednom, nije veliki problem, ali ako se to dešava često, onda pitamo sebe šta nam je važno, da li nam je važna serija ili nam je važan akšam, namaz, sve u svemu. Moramo organizovati svoj život prema prioritetima. U ovom slučaju izvršavanja Allahovih naredbi i čuvanje namaza i ostalih propisa treba da nam bude svakako prioritet našeg života. Rabbena wala tahmil alejna isran kema hamaltahu ala alladhina min qablina. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Ovo je jedna divna molba da molimo Allaha dželešanu da ne tovari na nas breme što ga ne možemo nositi. I ovdje se definitivno aludira i misli na narod koji je bio Benu Israil, Izrailčane. Allah dželešanu im je
je stavio na velika iskušenja. To je bio narod koji su imali Božje poslanike i neke stvari koje im se nisu dopadali, što su im njihovi poslanici govorili, oni ili nisu slušali, ili su menjali, ili ubijali. Sve u svemu mi molimo ovom dovom uzvišenog Allaha dželešanu da mi ne budemo tog naroda i da nam ne bude teško ono što nam je propisano, pa kažemo Rabbena wala tahmil alina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Isto tako moramo da vidimo kako Allah dželešanu kažnjava narod koji vjeruje u Allaha dželešanu, ali ne pridržava se njegovih propisa. Obično Allah dželešanu ne kažnjava taj narod na taj način da mu dadne neku veliku katastrofu, da ga uništi, kao što je da ili zemljotres ili poplava ili ne znam ni ja. Nego obično taj narod bude kažnjen na taj način što se podijeli u mnoge grupe, mnoge različite grupe, sekte, mezhebe, kako god hoćete nazovite, i te grupe ili mezhebi ili grupacije se toliko mrze da je to jedno veliko iskušenje koje Allah dželešanu daje narodu koji se udalji od njegovih propisa. Na primjer, šta se kod nas u zadnje vrijeme dešava, imamo različiti mezheba, imamo različiti tumačenja, fetvi, tabirenja Kur'ana, kuranskih ajeta, i tako da se te grupacije jedna prema drugoj ima jednu neprirodnu, jednu otrovnu mržnju, i to je jedno od iskušenja. Na sudnjem danu mi nećemo biti pitani da li poznajemo ili šta mislimo ili da li smo radili po bilo kojem mezhebu ili bilo kojoj grupaciji, nego ćemo biti pitani da li smo radili po Kur'anu, po riječima uzvišenog Allaha dželešanu. Niti mi trebamo da se opterećujemo šta je rekao onaj. Da je bilo važno šta je neko rekao, po jednoj predaji govori se da je do sada bilo 124.000 Božjih poslanika. Da li mi znamo i njihova imena, da li znamo šta su oni govorili? Ne znamo. Da li ćemo biti pitani za njih? Ne. Ali ako bi već trebali pitati, onda je normalnije da budemo pitani šta su govorili ti Božji poslanici, a ne neke grupacije ili učenjaci ili ne znam ja, ljudi koji non stop u zadnje vrijeme daju različite fetve, pa tako da dolazi do krvoprolića među muslimanima. U Kur'anu je spomenuto 25 Božjih poslanika. Šta mi trebamo raditi? Mi trebamo izučavati njihove primjere, njihove poruke, šta je tu što bi mi trebali da znamo i što trebamo da znamo za naš uspjeh i naš prosperitet kao osoba, kao familije i kao društva. Veoma je važno da budemo svjesni da moramo da damo svoj dio društvu, da svaka osoba je dužna da donese doprinos društvu, umetu. Kao što znamo, Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da je najbolja osoba ona koja najviše koristi svome društvu. I onda da idemo na sljedeće, na dovu, gdje se kaže Rabbena wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti, pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Ovdje bi još dodala, pročitala bi početak sure Bekare, gdje uzvišeni Allah dželešanu kaže Bismillahirrahmanirrahim.
Alif lam mim zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Šta uzvišeni Allah kaže na početku sure Bekare? Kaže Elif Lam Mim. Šta znači Elif Lam Mim? Allahu a'lam. Mi ne znamo šta znači. Ova knjiga u kojoj nema nikakve sumnje uputstvo je svima onima koji se budu Allaha bojali. Onima koji u nevidljiv svijet budu vjerovali i molitvu obavljali i udjeljivali dio od onoga što im mi budemo davali. Ovaj ajet ovdje je الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Veoma jednostavno, onima koji u nevidljiv svijet budu vjerovali, onima koji molitvu obavljaju i onima koji od onoga što im mi budemo davali udjeljuju. Salat, namaz je veoma važan, isto kao što su ova dva ajeta objavljena na Mirađu, tako je i namaz naređen na Mirađu. Istakla bi veliku vrijednost i da namaza i da svaka osoba doista, ako ne klanja, da se vrati namazu, jer je to zbilja jedan temelj. Bez toga teško možemo da održavamo tu konekciju sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Tako da je važno da se vratimo namazu. Zatim da udjeljujemo od onoga što nam je Allah dželešanu dao. I kod ovog dijela mnogo svijeta griješi i tako da ne daje gotovo ništa čekajući jednog dana da se obogati ili da ima dovoljno da može da udjeljuje. U ovom ajetu vidimo da Allah dželešanu kaže od onoga što smo vam mi dali. Ne očekuje se da imamo milione ili ne znam ja koliko, nego onaj dio koliko imaš daj nešto malo. U sljedećem ajetu se kaže i onima koji budu vjerovali ono što se objavljuje tebi, misli se na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ono što je objavljeno prije tebe na knjige koje su objavljene drugim Božim poslanicima i onima koji u onaj svijet budu čvrsto vjerovali. Ponovo u onaj svijet koji budu čvrsto vjerovali. Što je to važno? Pa važno je zato što treba da znamo da ćemo jednog dana odgovarati za svoje akcije, za svoje djela, svoje riječi i tako dalje. I kad budemo čvrsto vjerovali, onda ćemo normalno razmišljati šta ćemo uraditi, kako ćemo uraditi, da li ćemo dati prava svakoj osobi koja je oko nas. Jer svaka osoba, da li da se radi o ocu, da li da se radi o bratu, o sestri, o mužu, o zajednici, o društvu, svako ima pravo od tebe na tebe. Znači svako ima jedan dio prava, tako da se treba voditi računa da svakoj osobi daš njegovo određeno pravo koje im je Allah dželešanu dao da ima kad smo mi svi u pitanju. I na kraju šta Allah dželešanu, pogledajte, ovo je obećanje Allah dželešanu, on kaže njima će gospodar njihov na pravi put ukazati i oni će ono što žele ostvariti. Ako radimo ovo nekoliko stvari što nam je Allah dželešanu na početku rekao, na početku Alif Lam Mima, onda Allah će nam, ako Bog da, ukazati na pravi put i ono što osobe koje to budu radile, on će to postići.